Zahvalnosti pripadaju Allahu Đelešanuhu, gospodaru svih svjetova. Neizmjerne salavate i salame šaljama na Muhammeda sallallahu alaihi wasallame, na njegovu častnu i čestitu porodicu, na njegove vrijedne ashabe i na sve one koji su vjerovali i one koji vjeruju sve do sudnjega dana. Svjedočim i vjerujem i očitujem da nema drugog Boga osim Allaha Đelešanuhu i da je Muhammed a.s. njegov rob i njegov poslanik. Draga braćo i cijenjene sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Danas je 17. džumadel uhra, 1440. godina po hidžrijskom kalendaru, odnosno 22. februar 2019. po rođenju Isa alejhi salatu wasalam. Polako se približava Ramazan, ako Bog da, treba da se pripremamo za to. Zato pozivamo vas da što više postimo, znači prije Ramazana, kako bi naš organizam privikavao se i bio spremni za post, da ne bude kada prvi dan, drugi, treći imamo glavo bolje, pa pojedini čak ne mogu ni da poste. Zato Allah dao dva mjeseca prije Ređeb i Šaban, gdje govori i Boži poslanik alejhi salatu vesselam više puta postio, upravo priprema za mjesec Ramazana. Jer post nam donosi veliku radost, sreću, zdravlja, ljubav i sve što je ono najbolje, gdje ćemo o tome imati dovoljno vremena pričati kada ulazimo u dva mjeseca. Danas je 17. polako, još neki desetak dana, odnosno 12 dana, već ulazimo u sljedeći sedmi mjesec, po hidžrijskom kalendaru, mjesec Ređeb. Za danas sam pripremio temu koga Allah Đelešanuhu najviše voli. Naravno, mi svi volimo da se nalazimo, da budemo među onima gdje ćemo dobiti ljubav Božju. Jer koga Allah zaista voli, taj je srećan, taj je spašen, taj je jednostavno u onaj vječiti svijet budući imat će posebno deređe, posebnu nagradu ko bude naravno dobio Allahov ljubav, koga Allah Đelešanuhu voli. Tema koja je uvijek aktuelna, uvijek zanimljiva, uvijek interesantna. Prije svega, Allah Đelešanuhu zvače Džebraila, kaže idha ahabba Allahu abden, nada Džebrail. Koga Allah hoće da ga voli, koga Allah voli, poziva Džebraila. Poziva meleka Džebraila da mu saopšti. Kada to Allah već učini, poziva na sedam nebesa, koliko je Allah Đelešanu stvorio, a u kome kaže Boži poslanik alejhiselatu vesselam, kada prošao sedam nebeskih prostranstva, kada su mu bila otvorena sva vrata nebeska i prošao u prvi, u drugi, treći, četvrti kat nebesa, pa vidio veliki broj, ne veliki, nego nije vidio praznog prostora bez meleka koji su padali na seždu, koji uveličaju Allaha Đelešanuhu. I koga, kada poziva Džebrail, Džebrail, kada saopšti kullu jomun huwa fi šen, znači svaki dan Allaha Đelešanuhu daje nove vijesti i naredbe melecima, a posebno Džebrailu. A Džebrail kada dobije vijest, svi ostali meleci padaju na seždu osim Džebraila. On ostane u stojećem položaju kako bi lijepo slušao naredbu Božju. A posebno je srećan kada mu Allah Đelešanu daje znak da se ovu osobu treba voljeti. I onda, šta radi Džebrail? Ja Džebrail, inni uhibbe fulanan. Fahabbe, o Džebrail, ja volim tog čovjeka, voli i ti. Onda Džebrail poziva sve meleke da ga vole. Vidite, mi vrlo malo znamo na ovome svijetu. Koliko god da znaju, mnogo bolji, veći od nas, od astronauta i oni koji se bave sa raznim otkrićima, ograničeni su. Evo samo ovo. Imamo sedam
nebesa koje je Allah Đelešanuhu stvorio. Na prvom nebesu se nalazi sunce, koje mi vidimo. Nije se desilo, niti će se desiti da neko prilazi blizu. To je nemoguće. A sunce je više puta, mnogo više puta veće od zemlje. Zamisli kada Allah saopšti Džebrailu da volim određenu osobu. Pa da vidimo koga Allah Đelešanuhu voli. Sedam osoba koje imaju ove osobine koje ćemo spomenuti, oni će dobiti tu vijest svakodnevno i oni će biti imaće privilegiju i zadovoljstvo u onaj svijet. Pa da vidimo ko su ti. Prvo koga će Allah Đelešanuhu pozvati i obavijestiti Džebraila je upravo čovjeka koji je dobar, koji čini dobro, koji čini dobročinstvo. Inna Allaha yuhibbul muhsinin. Zaista Allah voli sve one koji čine dobra djela. E sad, dobročinstvo, ako sad nabrajamo, ne možemo i nabrajati koliko možemo mi da činimo dobro. Da budemo dobri prema, znači, porodicama, prema roditeljima, prema komšijama, da činimo dobro svakome kojem je potrebno da mi činimo dobro. Znači, one Allah Đelešanuhu voli. Dalje, pravda i pravednost. Inna Allaha yuhibbul muksitin. Allah voli one koji su pravedni. Biti pravedan jedan sat u svom životu je vrednije nego imati cijeli svijet. Samo jedan sat, a jako teško biti pravedan kako Allah Đelešanuhu voli. Šta znači pravednost? El muksitin, ova osobina pripada Allahu Đelešanuhu i za one koji pokušavaju da budu pravedni u amanetima koji su oni prihvatili od određenih ljudi. Biti pravedan u firmi gdje radimo. Voljeti toj firmi, toj instituciju gdje se boravimo, ono što zaista vlasnik te firme zadovoljan sa tobom, znači zadovoljan sa tobom. Uzmem jedan običan primjer gdje smo mi svakodnevno živimo i radimo. Biti pravedni, mi smo dobili ljubav i od onoga gdje s kim radimo, a posebno od Allaha Đelešanuhu. A da ne pričamo o onima koji su profesionalci, koji su juristi, koji su advokati, koji su pravnici, a govore o pravdi. Dalje, inna Allaha yuhibbu as-sabirin. Allah voli one koji su strpljivi. Strpljivost je na mjestu broj 3. Kada im zadesi koja nesreća i oni upravo u taj prvi udarac su strpljivi i zahvale Allahu Đelešanuhu. Što nije nimalo lako. Nimalo nije lako. Biti strpljiv kada dobiješ prvi udarac. Mi obično kada dobijemo taj prvi udarac, hoćemo da uzvratimo i ako uzvratimo, onda stvorimo konflikt, probleme i onda nema tu mira. Allah voli, kaže, inna Allaha yuhibbu sabirin. Zaista Allah voli one koji su strpljivi. One koji kažu, Allahu dragi, hvala tebe na ovome, ostavljam tebe da rješavaš problem sa određenom osobom, određenim stvarima i tako dalje, i tako dalje. I ovo nimalo nije lako, ali taj koji ima ovu osobinu, taj će dobiti poziv Allahov. Taj će biti, znači, taj miris će osjetiti svi meleci, naravno, u sedam kata nebesa. Inna Allaha yuhibbu tawabin. Allah voli one koji se kaju, one koje se kaju. Ništa nema bolje kada čovjek počini grije i traži oprost od Allaha Đelešanuhu. Ništa nema bolje kada čovjek pogriješi prema svom bratu, komši i prijatelju, pa prihvati svoju grešku i pruži ruku prvi. Taj koji to učini, taj će dobiti Allahovu ljubav, Božju ljubav. Što je to nije nimalo lako. Učine nama neka nepravda,
Pa najbolji su oni koji kažu, evo, oprosti, brate, evo, praštam ti. Koliko puta mi pozivamo sa ovoga mjesta? Koliko imamo mi ljudi koji ne pričaju međusobno? Koliko mi imamo ljudi koji brat sa bratom ne pričaju? Koliko imamo čak oni koji ne idu svome bratu na dženazu? I to više puta smo se uvjerili i vidjeli smo. Čemu to? Kako mi da dobijemo Božju ljubav kada tako nešto dozvoljavamo? I tako dalje, i tako dalje. Broj 5. Inna Allaha yuhibbul mutatahirin. Allah voli one koji su čiste. Osim čistoću duhovnu, Allah voli i fizičku čistoću. Znači i fizički da budemo čisti. Jer kako je rekao Allah dželešanuhu, inna Allaha džemil yuhibbu džemal. Allah je čist, lijep i voli sve ono što je čisto, sve ono što je lijepo. I ono što je duhovno lijepo, tako voli i ono što je tjelesno čisto. Znači, musliman mora biti uvijek čist. I njih će Allah dželešanu voljeti. 6. Inna Allaha yuhibbul muttaqin. Allah voli one koji su bogobojazni, koji rade i čine djela iz straha poštovanja prema gospodaru, prema Allahu dželešanu. I 7. Inna Allaha yuhibbul mutavakkirin. Allah voli one koji se oslanjaju na Allaha dželešanuhu. Tavakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Pouzdaj se u Allaha, Allah vam je dovoljan zaštitnik. Sve ove 7 osobina koje posjeduje jedan vjernik, jedan čovjek, taj će dobiti, znači signal, Džebrail će dobiti signal i Džebrail će obavijestiti sve meleke i kazati: ej meleci, inna Allaha yuhibbu Hasan ili Husein ili Muhammed ili Murat, toga i toga. A Allah će pozvati sa mnogo ljepšim imenima nego mi što imamo danas u našim ličnim kartama. Pa meleci će da se obraduju. Ko jedne prilike, Boži poslanik znao često puta da drži štap jedan i pošao na jednu dženazu i nakon ukopa kompletne te ceremonije oko dženaze, Boži poslanik malo duže ispričao ashabima jedan hadis, mnogo dugačak, ali mi hoćemo da stanemo ovo što nas zanima sada i što je tema. Pa kaže: o ashabi, ja ashab, ova duša, ovaj čovjek što leži, ova njegova duša se odvojila od tijela i ona ide gore. Ako je dobra duša, a poslanik je znao da je dobra duša bio u tom trenutku, kaže, otvaraju se sva vrata nebesa i meleci su u ovom trenutku mnogo srećni i oni, kaže, udišu najljepši miris koji postoji duše ove osobe. Znači, sva nebesa se otvaraju, sva vrata nebesa i duša prolazi kroz jednog kata, drugog, trećeg, četvrtog, petog, šestog, sedmog i svi meleci, a Allah zna koliko ih ima, osjećaju taj najljepši miris. To potvrđuje Boži poslanik, alejhiselam. I za kraj sam pripremio jedan hadis Božeg poslanika kome dao vijest meleku Džebrailu da obavijesti druge meleke da Allah određenu osobu voli. Pa da vidimo da li neko od nas voli da na takav način Allah voli. Bio jedan čovjek koji se nikad se nije odvojio od sina jedinca. I stalno je pratio Božeg poslanika, alejhiselatu vesselam, i na predavanja, i u džami, gdje je god išao, on je tu se stvorio sa svojim sinom. Boži poslanik je to primijetio. Evo, jednog dana nema ga, pa drugo predavanje nema, pa nema ga u namazima, nema ga. I pita Boži poslanik, da li neko poznaje tog čovjeka? Kaže, jeste, pa gdje je on? Ja, Rasulallah, prije 2 nedjelje on je izgubio sina. Umro mu je taj sin.
i Boži poslanik alejhi salatu vesselam. Sve džematlije koji su bili, hajmo idemo, kako mi kažemo, na hatar, kod njega kući. I svi tu pošli zajedno kod njega. I pita ga Boži poslanik alejhi salatu vesselam, zašto te nema u džamiji? I on je rekao, vidio da je on se razočarao. Razočarao. Svu ljubav što sam imao, dao sam njemu. Zbog njega sam živio. I Boži poslanik kaže, stane, kaže, stani, kaže. Ovo, stane, stani. To je na arapskom, stane, stani. I kaže, pogrešno se izražavaš, iako tako ne misliš, jer znao Boži poslanik njega. Ne možeš da kažeš da živiš zbog njega, kako mi često puta kažemo, živimo zbog djece naše. To je ogromna greška. To ne smijemo kazati. Djeca su Božja blagodat, djeca su, znači, imetak, odnosno ljepota ovoga svijeta koji mi dobijamo. Imamo obavezu da ih odgajamo, imamo obavezu da ih gledamo, da ih pazimo. Imamo obavezu da toliko odgajamo da kada budemo, ako budemo doživjeli starost, oni će biti uz nas. Imamo više mi sada u našim životima, u primjerima, gdje veliki broj roditelja ne dobijaju, znači, pažnju od svoje djece. Veliko pitanje zašto. Nismo na vrijeme odgojili kako treba, nismo im dali pažnju kako treba, pustili smo ih da rade šta hoće i onda u starosti zaočekivati da oni ne budu uz nas. Nego da jedva čekaju što prije da idemo s ovoga svijeta. Objašnjava Boži poslanik alejhi salatu vesselam. I kaže imenom, ja fulan, Allah obavijestio Džebraila i rekao da te Allah tebe voli, uzeo ti ovog sina što si najviše volio. Zapamti, na sudnjem danu kada budemo izašli, bit će naredba svome sinu, uđi u džennet, udhul fil dženne, a on će reći, neću, on će da odbije da ulazi u džennet. Jedan put, pa drugi put. Zašto? Neću, ja hoću baba svojega, sa njim ću da idem u džennetu. Subhanallah. Znači, nije ti od djete dok nije uzeo i oca u džennetu. Pitamo se, a možda nije dobro otvoriti temu da nam se dešava nama, kako bi se mi ponijeli, sigurno teško, jako teško. Zapamtite, ovaj svijet je prolazan. Koliko god da živimo, ima kraj. Ima kraj ovaj svijet. Zato da nastojimo da budemo istrpljivi, da budemo i pravedni, da se što više kajemo, da što više činimo dobra djela, da što više budemo čisti, da što više oslanjamo se u Allaha Dželešanu. Sve su ove karakteristike koje smo mi nabrajali, približavaju Allahu Đelešanhu i dobije Allah Đelešanhu, daje ljubav svoju prema svojim vjernicima. Da nas Allah Đelešanhu uputi i da budemo među onima koji će biti, inšala, u džennetu, upoređani sa dobrim ljudima, ako Bog da. Farmedrojima Allahum Đelešanhu, kruisu ta žitha botrave, pašanite da će opštini bi Muhammedin, ali sam bi farmedrojim tim bi šokal bi ta žitha besim tard. Da nešem vlazu da motra, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Pra sot flasim për një tem aktuale, kënd Allahu Gjeleshanuhu edon. Gjithë prej neve kemi dëshirë të madhe që Allahu Gjeleshanuhu të në edon, të jep dashurin e ti ndaj krijesave, ndaj njerëzve, ndaj nesh që kemi nevoj për dashurin e Allahu Gjeleshanuhu. Duhet që të i plëcojmë disa kushte për me nadesht Allahu Gjeleshanuhu. Kushtu i par, është që të jemi të mirë, të bëjmë vepra të mira. Ata që bëjnë vepra të mira, ata gjithmonë kanë me arrit dashurinë Allahu Gjeleshanhu. E dyta, të jemi të drejt. Ata që janë të drejt në për amanetin që kanë pranuar, Allahu Gjeleshanhu do t'i do. E treta, ata të cilët janë durimtar. Në momentet e fështira, jemi durimtar dhe e lusim Allahu Gjeleshanhu që t'na jep edhe me shumë durim. E katërta, kërkojmë falje, bëjmë teube, Allahu Gjeleshanhu në donë dhe në afronë. E pesta, të jemi të pasërt edhe në aspektin shpirtëror për dhe në aspektin fizik. E pesta, gjësisht e gjashta, të jemi të inështrohëmi urrit të Allahu Gjeleshanhu.
Allahu do të na dojë, do të na bëjë inshallah banor të xhenetit të gjithëve. Ata të cilët i kanë këto karakteristika, ata let majnë shpresa që do t'i do Allahu xhaleshanu. Se kënd Gjebraili e thret dhe i lajmëron melaçet të tjera që e don Allahu xhaleshanu, ai është i shpëtuar inshallah në botën e ardhshme. Xheneti nuk ka fund. Bota tjetër është e pamundshme. Kjo botë është pra e shkurt. Lutim Allahu xhaleshanu që të na bëjë prej besimtarëve të devotshëm. Prije nego što učimo dovu, danas je džumu petak, prije već dva sata razlika, recimo u Palestini, mi imamo tu kontakte sa ambasadom Palestine, pa eto, zamolio me ambasador Palestine da upravo s ovog časnog mjesta ovdje, pošto je danas na džumu, jedno 40 palestinaca su maltretirani, nekoliko njih uhapšeni, a nekoliko njih dosta izbijeni. Zato molim Allaha Đalešanu s ovog časnog mjesta da zulumčara, inšala, kažnjava kako on umije. A narodu Palestine, našoj braći, naravno, podari znači slast slobode i da se oni inšala oslobode od tog terora koji doživljavaju svakodnevno od naroda koji čini zulum od Jevreja. Allah, dragi, smiluj se. Molim Allaha Đelešanuhu da nas uputi na pravi put. Imamo još par obavještenja i da proučimo dovu i da završavamo znači ovo današnju hutbu. Prvo, danas je 22. kao što smo najavili, večeras imamo redovno predavanje u 19 časova u kongresnu salu, druženje sa uvaženim Hafizom Sulejmanom Efendijom Bugarijem. Tema je zdrava zajednica, njegove zanimljive teme, pa bujno, znači večeras u 19 časova u kongresnu salu nakon jacije namaza imamo redovno predavanje od Hafiza, znači Bugarija, bujno. Druga stvar je da pročitam jedno saopštenje Mežlisa Islamske zajednice Bar, odnosno džematskog odbora Stari Bar, koji raspisuje oglas za izdavanje maslinjaka na dugoročni period. Ugovor za zakup će biti sačinjen na 5+5 godina. Obavezni uslovi koje pregovarači moraju poštovati su: 1. Sanitarna rezidba svake kalendarske godine prema uputstvu komisije izabrane od strane odbora. 2. Džubrenje maslina u skladu sa preporukama komisije. 3. Navodnavanje maslinjaka. 4. Hemijska zaštita u skladu sa preporukama komisije ili učešće u organizovanom prskanju. 5. Popravka međa i ograda po potrebi, a u skladu sa preporukama komisije. I 6. Zasad novih sadnica na parceli ukoliko postoji prostor. Prijave dati na e-mail vakufstaribar@gmail.com ili donijeti lično u kancelarijama džematskog odbora u Starom Baru u periodu od 13 do 14 časova. Mešema, kako mi zovemo u Starom Baru, u Stari Bar. Rok u kojem možete poslati, dostaviti prijavu je 30 dana od datuma objavljivanja oglasa, znači od današnjeg datuma. Sve dodatne informacije možete dobiti na broj 069-296-069. Ovo saopštenje, ovaj oglas, imat ćete i u našu stranicu Islamski kulturni centar Bar, pa možete se upoznati i biti dio ove vrlo zanimljive priče Barskog vakufa. I ovo smo završili. Imamo još ove kalendare za ovu godinu. Ostalo nam još nekih 40 kalendara. Pa ko nije uzeo do sada, može uzeti. Cijena je 4 eura. Kalendar koji faktički u formi takvima jako je bogat i možemo vidjeti kada su naši praznici, možemo vidjeti kada je mjenja, možemo vidjeti namasku vaktiju i možemo vidjeti par informacija znači o našem islamskom kalendaru. Molim Allaha Đelešanuhu da nas uputi na pravi put. Molim Allaha Đelešanuhu da spusti milost nad muslimanima u Palestini, ako Bog da, nad muslimanima u Siriji, nad muslimanima u Iraku, nad muslimanima širom svijeta. Gospodaru naš, ako mi griješimo prema ljudima, podari nam snagu oprosta. A ako ljudi griješe prema nama, podari nam snagu izvinjenja.
odnosno obrnuto. Gospodaru naš, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ela inasana kelamu blagan nizam, kelamu Allah, il-melik il-aziz il-allam, kema...